Muzička produkcija radiotelevizije Bosne i Hercegovine poziva sve zainteresovane muzičke sastave i soliste iz Bosne i Hercegovine koji izvode vlastitu autorsku muziku iz domena aktuelnih žanrova zabavne muzike na audiciju za učešće u projektu Domaće note. Projekt je neodređenog trajanja i ima za cilj promociju i afirmaciju perspektivnih domaćih muzičara i nove zabavne muzike nastale na području Bosne i Hercegovine. Da bi pristupili audiciji, kandidati moraju ispunjavati sljedeće kriterije: izvođenje vlastite autorske muzike, pjevanje na jednom od službenih jezika u Bosni i Hercegovini, stilska pripadnost jednom od aktuelnih žanrova iz domena zabavne muzike i vlastiti izvođački sastav koji može biti bend, duet ili solista sa pratnjom. Nakon procjene stručne komisije odabranim kandidatima, muzička produkcija će omogućiti besplatno snimanje singla i muzičkog spota. Singl će biti promoviran u programima BHRT-a, na web portalu i internet radio mreži, novoj platformi muzičke produkcije BHRT-a. Informacije o datumu audicije će biti naknadno objavljene. Prijave možete slati putem maila muzicka.produkcija@bhrt.ba ili u inbox Facebook stranice BHRT Muzička produkcija.